Na konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Šid, koja je održana u sali Kulturno-obrazovnog centra, izvršeno je formiranje nove lokalne vlasti nakon održanih izbora 21. juna. Postupkom glasanja za predsjednika opštine Šid izabran je Zoran Semenović, dok je zamenik Đorđe Tović. Izvršen je izbor rukovodstva Skupštine opštine i novih članova opštinskog veća. U svom prvom obraćanju nakon izbora predsjednik Semenović najavio je i aktivnosti lokalnog parlamenta u narednom periodu. Ja očekujem pre svega da će svi ljudi koji žele da pomognu svim građanima naše opštine da se priključe ovoj vlasti, da nam pokažu to svojim planovima, projektima, da nam svojim znanjem pre svega pomognu u ostvarenju naših ciljeva, to je dovoljno podizanje životnog standarda, boljitka svih naših građana, uslova u osnovnim i srednjim školama, vrtićima, da svaki naš građanin, bez obzira da li se nalazio u naseljenom mjestu Šid ili u bilo kom drugom naseljenom mjestu na teritoriji naše opštine, ima apsolutno iste uslove za život. Za izbor novog rukovodstva opštine i članova veća nakon utvrđenog predloga glasali su svi odbornici iz novog saziva Skupštine opštine Šid.